Probleme koje je Trnavica, na izgled bezopasna reka u Novom Pazaru, zna da izazove, izgledaju ovako. Sada izgleda ovako. Da do toga ne bi dolazilo, na rekama u slivu reke Raške, taj problem će uskoro biti rešen. Postavljanjem kamena temeljca počela je izgradnja prve brane na reci Trnavica. Radovi će da traju 150 kalendarskih dana, to je rok završetka radova. Ovde se konkretno radi kamena brana koja služi kao usporavanje glavnog poplavnog talasa i zida se u kamenu. Gore uz reku Trnavsku se rade pletari od drvenog pruća i kolja i radi se jedan deo pošumljavanja površina crnim, belim borom i leskom. To je ovo još jedan veliki projekat koji radimo u saradnji sa Evropskom unijom i vladom Švajcarske, odnosno preko njihovog programa Progres. Jedan veliki projekat za opštinu Novi Pazar, ali i za opštine Tutin i Raška, jer je ovo projekat međuopštinske saradnje, zato što imamo nekoliko objekata koji se radi na teritoriji opštine Tutin i teritoriji opštine Raška. Najveći problem u slivu rijeke Raške se dešava na teritoriji naše opštine, zato smo i napravili projekat koji podrazumijeva izgradnju 13 protipoplavnih brana na raznim rečicama, pritokama Raške. Ovo je danas prva koju ćemo raditi u Novom Pazaru. Ukupno ćemo ove godine odraditi 5 brana. Jedna će se odraditi na teritoriji opštine Raška, a ostale ćemo u narednom periodu uz projektno-tehničku dokumentaciju koju smo također uz sredstvima progresa napravili, pokušati i u narednom periodu da napravimo i time potpuno sredimo situaciju. Oko 250.000 eura su vredni radovi na teritoriji grada Novog Pazara. U pitanju je ukupno 6 objekata, od toga 5 u Novom Pazaru, tačnije na pritokama uglavnom reke Raške. Evo danas ovde na Trnavici, nadamo se da će radovi da se završe u što skorijem roku, u svakom slučaju u toku ove godine, kako bi benefit koji je i glavna stvar zbog koje se realizuje ovaj projekat mogu u fulu da se realizuje, a to je pre svega uštede i bukvalno da se dođe do toga da nema tolikih materijalnih posljedica kao što je bilo u prethodnom periodu. Projektom je predviđeno da se uradi 13 mini brana koje će sprečiti izlivanje reka. Projekat je vredan 400.000 evra, od čega će 300 biti uloženo u izgradnju brana. Tehnička dokumentacija za projekat kontrole erozije u slivu reke Raške, vredna 100.000 evra, izrađena je uz financijsku podršku Evropske unije i vlade Švajcarske preko programa Evropskog partnerstva sa opštinama EU Progres.